spominjamo samo ovdje Sejda Kutba, rahmatullahi alayhi, znači koji su došli i rekli, samo se povuci od toga što si rekao, bit ćeš pomila, neće biti izvršen na tobom smrtna kazna. Pa se napravi da si bolestan, pa šta pa ćemo ti izvući? Pa kažeš se, od čega da se kajem? Od čega sam to pogriješio nešto? Kaže da se kajem od trgovine koju sam spopio sa Allahom te barek. I ubijen je rahmatullahi alayhi, nije tijelo da se povuču. Nije tijelo da povuču svoju riječ. Koji je rekao, zašto da? Red zato što je, zato što je spomenuo istinu, znači nije tijelo da povuči. I zato spano ovdje mi sad onaj, pada na pamet, spano što pet, niko od nas ne zna, sad ćemo Allah djelšanu, znači na čemu će završiti, na čemu će končati. Ima od nas ovdje ljudi, ono mašla, postati, planjao. Međutim, možda Allah tebara kvitala, Allah sutećemo toga. Allah djelšanu učini da umre bez namaze ili bez ovoga ili bez onoga. Međutim, koliko ima ljudi koji su griješnici, Allah djelšanu im se možda smile, pa umru u namazu ili ne znam kako da umru. I spana ših Ali Tantavi, spominjamo u svom djelu Vikraja, sjećanje. Ovo sam spominjao više puta, znači ših Ali Tantavi, ne onaj muftija, ne onaj šehu Ezer, nego Ali Tantavi Siri, umro je. I on ima svoju knjigu, zove, napisao je sjećanje Vikraja, to sam spominjao dosta puta. Znači ših Ali Tantavi je bio kadija, šariatski, pravni, književni, međutim najviše volio književnost. Pogotovo u početku svom života. Inače, Sejid Kutb na početku bio, znači u osnovi je bio književnik. U vremenu kada je bio Sejid Kutb, znači kada je bio na vrhunci te svog književnog rada, znači tad su u arapskom svijetu, tačnije u Kairu, zato što je u Kairu bilo sjedište, postojali su da kažem tako dvije škole ili dva pravca po pitanju književnosti. Znači s jedne strane je bio Taha Hussein, s druge strane je bio Akkad. Ovaj Taha Hussein što imaju rani ljudima prevedeni tako da je se dali, ali tamo je bio književnik. I bio tada jedan čovjek u Egiptu koji se zvao Hasan Zayat, imao svoj časopis koji se zvao Risala. I kaže, govorio ših Ali Tantavi, kaže, jedne prilike sam ušao u središte gdje je bilo uredništvo časopisa Risala i kaže, tu sam ugledao čovjeka. A normalno znao je se i da Kutba otprije, znači preko njegovih dijela, preko njegovih teksta, međutim nije bio na njegovoj strani po pitanju tih književnih rasprava. I kaže, tad kad sam ga vidio, kad smo rekli da je tu na sejdu Kutb, kaže, muka mi je, kaže, došla. Kaže, nije mi bilo tada lica koje mi je bilo mrže od njegovog lica. Od kojeg lica? Od lica Sejda Kutba. Međutim, kaže, kasnije, ali kaže, Allah ga je počastio sa nečim. Kaže, gdje želi da me Allah počastio sa desetinom toga. Znači, poslije toga ga je šta? Allah počastio sa nečim, a to je bilo šehadat na Allahovom putu. Kaže, gdje želim da zaslužim desetinu njegove nagrade. Desetinu tog šehadata. Znači ovdje će Ali Tantavi govori kako se čovjek, znači kako se stvari mijenje. I zato smatno koliko ljudi možda vidiš, šta ja znam, omalovažiš ih svojim očima. Međutim, možda Allah te barek ve ta'ala tog čovjeka počasti šehadetom. I na sudnjem danu šta? Znači možda tu, na dunjalku u tom momentu očima ljudi bio neko, da kažem, obični, neki obični miski. Međutim, sudnji dan će nam, draga obrecijene sestre, pokazat sve. Pokazat će se taj ugled, da kažemo te da ređe. Jer neće tu biti nikakvih štela. Nema tu nikakvih ni štela, ni povuci, potegni. Tu je ti tvoj gospodar. Tvoje djela, tvoje srce, tvoja iskrenost. I tu će se i zato uspana koliko je ljudi koji mi sada ovdje gledamo. Međutim, Allah te barek ve ta'ala da može počasti šehadet. Počasti tom najvećom deređom koja dolazi, da kažem, poslije deređe poslanika, poslije deređe ashaba, znači dolazi ova deređa šehadeta na Allahom teba. A to je da dadneš sve ono što je najvrijednije kod tebe, da dadneš svoj život za Allahu te barek ve ta'ala. I ovo je nešto, znači gdje čovjek biva na najvećem ispitu. I zato je došlo u sunnetu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, došlo je u sahihu imama Muslima, kog se sjeća od Enesa i od Ebu Hurejre, radi Allahu ta'ala anhu, da Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kaže, men mate, kaže, ko umre, ولم يغزو ولم يحدث نفسه بالغزو مات على شعبه من نفاق كاجي كومري انا بودي سبوريو بودي غازي يعني не буде свою душу наговаривало на то посце свою душу на то смисло говорю когда дойде время я что учинити ко умре они ему ве две ствари каже умре че са особино лицемира чего встреч кога Аллаху посалиханица и зато чудес уфие brate pažnjeni, uvijek mora u svojoj glavi da stavlja, jesam li ja spreman za Allahu vjeru da dam svoj život. Znači sutra kad bi se nešto desilo, znači jesam li ja spreman za svoju vjeru
Znači za ovu vjeru za islam da dadnem svoj život. Da kažem mu, evo moj život, moje tijelo, moje ovo nek ide. I zato kaže Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam. Kaže, nema Allahu draže od dvije kapi i dva traga. Od dvije kapi i dva traga. Kaže, kap suze koja se proli od straha prema Allahu i kap krvi koja potekne na Allahovom putu. Znači, nema draže. I kaže, dva traga, traga koji ostane od džihada i traga, znači, na primjer, da čovjek bude ranjen ili nešto, i traga koji ostane od farza. Znači, da činjenje nekog farza, da on ostane neki trag na tvom tijelu. Znači, nema Allahu tabaraka ta'ala draže od dvije ove etapi i dva od ova traga. I zato uvijek, znači, molim, koliko smo spremni, šta smo spremni za Allahu vjeru? Znači, pogledajte, ono što sam vam spomenuo je vrsta, da kažem, tog džihada. Znači, da su ljudi putovali toliko da čeka da nauče Allahu tabaraka wa ta'ala vjeru. I zato da nas Allah tabaraka wa ta'ala, draga braće i sestre, učini od ljudi čija će srca biti vezana samo za ahiret. Znači, da nam tijela budu na dunjalku, da nam budu srca na ahiret. I da nam najveća briga bude ahiret. Ali ono istinski. Ne samo da kažemo, ono, znaš, ono, ahiret, nego istinski. Da to govore tvoja djela, ne tvoje riječi. Pa da halališ, ako ti neko učini nepravno Allaha radi, da se strpiš Allaha radi, da uradiš Allaha radi, da uradiš. Znači, da naše srce budu vezane za ahiret. Da kad pričamo, da posjećamo na ahiret. Da kad te vidi neko, da vidi da se čovjek ahiret. Međutim, subhanallah, znači, to nije stvar koja je lahko da postiš. Znači, nemojte da islam uzimamo ono, da kažem kada nam je furka. Onda vidiš odjednom, islam ti dosadi. Znači, furao si se ono jednom, znači, furao si jedno vrijeme da učiš, ono, učio, i da ti dosadi. Znači, isto ako se ljudi fura i lopte, hoće lopte, i onda da sam, ne, dosadilo. Lopta, košarka, ovo. Znači, subhanallah, ako nešto radiš, Allah radi. Može to da ti dojadi. Allah ti dao svako dobro. I zato ustrajnost na Allahovu vjeru, učenje za Allahovu vjeru, ljubav prema gospodaru svjetova. Znači, kako ta stvar može da dosadi? Spominjanje Allaha, učenje Allahove knjige, ibadet, kako ta stvar da dosadi? I zato, subhanallah, u ovom vremenu, znači ono gdje imaš priliku da pretekneš, da kažem drugi, da kažemo da se takmiš, jeste da pretekneš drugi u ibadetu, da budeš od pobožnjaka, da budeš od onih koji se Allah tabaraka ta'ala boje, koji će, znači čija su srca vezane za ahiret. Draga braćo, nas dosta puta naša vanjština zavarava, nas sami, ne da mi zavaravamo drugi, nego nas, mene zavara moja vanjština. Pa kad se vidim, kažem, ja sam musliman. Međutim, srce vidiš džahlu u srcu. I zato danas Allah tabaraka ta'ala još jednom kaže, učini čija će srca biti vezana za ahiret. Čija će srca kada se spomene, Allah zaigraju. Zatrapteraj. Spomenuo se Allah, gospodar nebesa, svijet. Sudnji dan. Subhanallah, govoriš o sudnji dan. Ne govori, čitaš o sudnji danu kada čitaš nešto Selemović, ili kada čitaš Ibn Andrić, ili kada čitaš nekad nešto bilo, ili će, možda će nekad nešto biti. Zato spana Selefi je padao u nesvijest kad čuje ajet. Kad čuje hadis poslanika, ali je salatu salam. Da Allah, tabaraka wa ta'ala, učini naše srca da budu vezane za ahiret. Jer kad srce bude vezano za ahiret, tijelo nasjeti. Isto kada mu daš ono, one lekcije, one kako ono, da nositiš ništa. Anestezija. Anestezija kada mu daš, znači ništa. Znači moraš ga kidat, rezat, ništa ne osjeti. Zašto? Znači ne osjeti. E tako isto čovjeka se veže, srce za ahiret, tijelo ne osjeti bol. Ne osjeti bol nikako. Šta ljudi govor o tebi, ne osjetiš. Imaš ili nemaš, ne osjetiš. Strah od ovoga ne osjetiš. Zašto? Zato što ti srce gore. Zato što ti srce na ahiretu, srce ti vezano za sudnji dan. Za taj strah, na dunjalu zaboraviš sve. Molim Allah, tabaraka ta'ala, da učinem naša srca takvim.